Meni je čast i zadovoljstvo da je Pirot i Centar socijalni rad Pirot domaćin ovog značajnog skupa koji se organizuje pod pokroviteljstvom Komore socijalne zaštite, a koji u stvari predstavlja jednu mogućnost poboljšanja stručnog rada u socijalnoj zaštiti. Simbolično na današnji dan, kada je Međunarodni dan socijalnih radnika, ja ovu priliku želim da iskoristim da čestitam socijalnim radnicima koji su stub sistema socijalne zaštite, pored pedagoga, psihologa, pravnika, ekonomista koji su u sistemu socijalne zaštite, i simbolično na ovaj dan hteli smo radno da obeležimo i 45 godina od osnivanja Centra za socijalni rad, koji ne pada ovog datuma, ali ćemo, znači, tokom cele godine preduzimati određene akcije, okrugle stolove i tribine koje će stvoriti mogućnost za možda poboljšanje onog što u sistemu socijalne zaštite možda fali, nedostaje, ili predlaganja preventivnih programa i usluga koje će doprineti boljem sagledavanju potreba naših korisnika. S obzirom da je danas sa nama direktorka Komore socijalne zaštite, kao i uvaženi profesor sa političkih nauka, sa Fakulteta političkih nauka, kao i pravnik, dugogodišnji iskusni pravnik u socijalnoj zaštiti, mi ćemo pokrenuti one teme koje ukazuju na ono šta je što trebamo poboljšati u našem radu, odnosno šta treba sve jedan dobar stručni radnik da zna i odgovorno i uz punu pomoć i podršku pristupio određenom problemu i doneo određena rješenja i odluke.